Treća volonterska akcija prikupljanja otpada Veliko spremanje Srbije organizovana je danas na 45 lokacija u opštini Bogatić. Akcijom je koordinirala Direkcija za građevinsko zemljište i puteve, a prioritet je ovog puta bilo čišćenje najvećih i pozdravlje najrizičnijih divljih deponija. Direkcija je ovom prilikom, pored velikog broja volontera, angažovala i mehanizaciju, a sve sa ciljem što efikasnijeg čišćenja. Zadovoljni smo odzivom mališana iz obdaništa, osnovnih i srednjih škola, zatim preduzeća, društva, nevladinih organizacija i građana u svojstvu volontera. Uključena je mehanizacija na najugroženijim lokacijama. Nadamo se da će nadležno ministarstvo imati, vrednovati naše rezultate, pomoći nam da saniramo divlje deponije koje su izvor zaraze na ovom području. U akciji čišćenja Mačve učestvovala je i nevladina organizacija Zelena Mačva, koja je ovog puta akciju sprovela pod pokroviteljstvom Ministarstva za zaštitu životne sredine. Zelena Mačva je u akciju uključila veliki broj volontera, a akcenat je stavljen na čišćenje priobalja reke Drine. Svi naši volonteri na teritoriji svih mesnih zajednica naše opštine sprovode akciju Veliko spremanje Mačve, a akcent smo stavili na priobalje reke Drine. Naš cilj je da podignemo nivo ekološke svesti u jednom kontinuitetu napora, da i naše društvo poprimi potencijale do modernog evropskog društva i da zadržimo nivoje kulturnih obrazaca savremenih i organizovanih društava kako je sasvim sigurno i naše. Ova akcija organizovana je povodom 5. juna, Svetskog dana zaštite životne sredine, a akciju su pored direkcije i nevladine organizacije Zelena Mačva podržale i sve javne ustanove, škole, vrtići, lovačka i ribolovačka udruženja i udruženje Roma Bogatić.